Zemljoradnička zadruga Gračanka u saradnji sa svojim članovima godišnje proizvodi više od 4 miliona litara svježeg mlijeka. Uočili su da je rast proizvodnje bio najveći između 2007. i 2010. godine, kada su imali na raspolaganju povoljne kreditne linije i nabavku priplodnog materijala kroz mjere kapitalnih ulaganja. Kako kažu, izostanak ovakvih investicija u posljednje vrijeme doveo je do stagnacije u proizvodnji. Nemamo dostupna financijska sredstva, nemamo dobre proizvode, banke ne nude. Problem je isto problem obezbeđenja kredita, mnogi farmeri ne mogu, zemljišne knjige nisu baš dobro usklađene da im mogu dati zalog. Proizvođači mlijeka su kao podršku ranije dobijali povrat u iznosu 25% troškova za uvoz priplodnih junica. S obzirom na to da nije obezbijeđen kontinuirani uvoz sjemena za vještačku oplodnju, osjetan je pad kvaliteta grla i produkcije, kažu proizvođači mlijeka. Kad govorimo o kapitalnim investicijama, investicijama u poljoprivredni sektor, to je nešto što je dokazano, znači kroz praksu, da je to najbolji vid pomoć poljoprivrednim proizvođačima. Mi smo, znajući, imajući to u vidu, znači već duži niz godina podržavali proizvodnje, a od prošle godine smo uveli kapitalne investicije, znači za nabavku mehanizacije i opreme. Iz Federalnog ministarstva poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva kažu da im je namjera u sljedećoj godini povećati podršku za investicije. Ovih dana će biti otvoren javni poziv za grant sredstva Europske unije. Za primarnu poljoprivrednu proizvodnju, u koju spada i mljekarstvo, namijenjena su 3 miliona eura. Iznos grant sredstava se kreće od 50 do 100 hiljada eura i odnos finansiranja je 60% grant, 40% vlastita investicija. Implementator ovog projekta je UNDP. Sljedeće godine su planirana još dva javna poziva, jedan za prerađivače, a drugi za manje proizvođače.